Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje u Nišu trenutno se nalazi više od 50.000 ljudi, a samo iz Niša ih je skoro 37.000. Trećinu nezaposlenih čine mladi od 25 do 34 godine, kaže portparol Nacionalne službe Vladan Krstić. Struktura lica koja se nalazi na evidenciji je sledeća. Najviše je lica sa četvrtim stepenom, njih je oko 33%. Zatim slede lica sa završenim trećim stepenom, odnosno sa trogodišnjom srednjom školom, njih je 27,35%. Od onih sa značajnim učešćem možemo izdvojiti lica sa osnovnom školom, njih je skoro 20%. Ako pričamo o licima sa sedmim stepenom stručne spreme, odnosno sa licima sa završenim četvorogodišnjim studijama, njih ima oko 10% na našoj evidenciji. Do posla najteže dolaze lekari, stomatolozi i profesori fizičkog vaspitanja. Najveći broj na birovu ima završenu srednju školu, ali posao čeka i 7 doktora nauka. Ne nalaze se svi u istoj situaciji. Recimo kada je u pitanju diplomirani ekonomisti i diplomirani pravnici, iako njih ima u apsolutnom broju ih je više na našoj evidenciji, oni se relativno lakše zapošljavaju u odnosu na recimo doktore medicine ili recimo profesore fizičke kulture. Tako da veća potražnja, iako njih ima više, zato što jednostavno upisna politika tih fakulteta je takva da upisuju veći broj studenta, tako da svaki godin ima veći priliv. Doktori medicine se zapošljavaju najteže, zatim doktori stomatologije, profesori fizičke kulture i još neka zanimanja iz sfere humanitarnih nauka, tako da kažemo recimo profesori istorije, psihologije itd. Iako su se programi i stručne prakse i prve šanse pokazali kao uspešni, rebalansom budžeta sredstva planirana za ovaj program umanjena su sa 3,4 milijarde na 1,18 milijuna dinara. Zadnja procena da su programi kao što su recimo stručna praksa i prva šansa efikasni u meri recimo od 60%, što znači da oko 60%, čak i više, je ljudi nakon završene obaveze koje su poslodavci imali prema tom programu zadržalo ta ista lica. Tako da ti programi jesu zaista se pokazali kao efikasni, ali su jako skupi za državu. Najtraženije zanimanje sa sedmim stepenom su farmaceuti, matematičari, stručnjaci informacionih tehnologija i profesori nemačkog. Od zanimanja sa srednjom stručnom spremom najtraženiji su farmaceutski tehničari, tekstilni radnici i svi uključeni u sektor ugostiteljstva.